Zapravo sa time postoji mnogo problema. Jako je teško prevesti pojmove fizike kao znanosti u primitivne termine, a da se ništa ne izgubi. Zapravo radi se o tome da fizika kao jedna posebna znanstvena disciplina u svom razvoju i u svojoj povijesti proizvodi sebi specifične pojmove koji imaju sasvim specifično značenje unutar fizike i koji su uz to matematičke prirode. Znači ukazuju na neke matematičke pojmove i matematičke veze između pojmova i stoga su zapravo jako apstraktni i ne mogu se pridjeljivati na jednostavan način nekim našim svakodnevnim čulnim iskustvima. Nemoguće jedan pojam, recimo, elektromagnetskog polja ili Lagrangiana dovesti u vezu s nečim što se može vidjeti ili kušati ili čuti ili dovesti u jednostavnu vezu sa tim iskustvom. To ne znači da su pojmovi koji su ne fizikalne prirode manje vrijedni ili inferiorni. To samo znači da fizika kao znanost ima svoj specifičan jezik. To ni ne znači da su ti pojmovi fizike neki neposredan uvid u samu stvarnost i da imaju posao neposredno sa nekom višom istinom. Ti znanstveni pojmovi također mogu biti naprosto jedna igra razuma, neke konstrukcije koje su formirane, a da zapravo ne stoje u direktnoj vezi sa ičim na iskustvu. Pa po neki puta radi se zasigurno i o obmanama. I u samoj znanosti postavljamo koncepte koji su pogrešni, a šta će pokazati samo vrijeme kasnije, ali nas oni u toj svojoj pogrešnosti zapravo začaraju i mi postajemo njihovi robovi, a da tome nismo ni svjesni. Radi se zapravo o tome kako shvatiti koja je pozicija znanstvenih pojmova u razumijevanju cjelokupnog ljudskog iskustva. Koja je pozicija znanstvenih pojmova zapravo u istinskom razumijevanju prirode i čovjeka. Neki puta ti svakodnevni svima razumljivi pojmovi, kao što je neki pojam estetskog užitka ili jedno uživanje u ispijanju dobre čaše soka, može nas više približiti onome što je suštinsko u pogledu života, nego računanje nekog integrala ili čak možda i cijela matematička teorija. Ali oni naprosto operiraju u sasvim drugačijim područjima sa sasvim drugačijim načinima doživljavanja. Radi se o tome da se jedno odbaci pa da se drugo postavi kao ispravnije, nego da se nađe položaj koji jedan i drugi tip iskustva i njima odgovarajući pojmovi zauzimaju u cijelom mozaiku, da kažemo, našeg života i našeg iskustva u razumijevanju naš kao ukupnih bića. O tome se radi. I možemo samo na kraju reći da je to jedna od velikih poteškoća i popularizacije znanosti, što se često ti posebni pojmovi suvremene znanosti i fizike na brzaka prevode u nama razumljive termine, a tako zapravo oni gube svoj smisao i onda oni postaju samo jednim vidom pseudoznanosti, jer se oni primjenjuju na aspekte iskustva koji zapravo sa njima nisu u nekoj vezi. Tako te čak popularne predodžbe, naravno, da su kao tvari građene od malih kuglica koje jedni oko drugih lete i slično, ne odgovaraju onome što mi vidimo, što mi sa čime radimo u kvantnoj fizici. Ali to je neki kao pokušaj približavanja tih rezultata na jednostavni jezik, ali takvim pokušajem i takvim svođenjem se gubi sve ono što je bitno i zapravo stvara se jedan kao imaginarni svijet koji nije ni realno naše svakodnevno iskustvo, a nije ni zapravo ulazak u svijet znanosti, nego je nekakav križanac između obojega koji ne vodi u ništa.